Projekat izgradnje koncertne dvorane je jedini i prvi međunarodni konkurs Sarajeva zajedno sa Rimom koji je dobio međunarodnu podršku u Evropskom parlamentu. Prije dvije decenije regulacionim planom utvrđen je prostor za koncertnu dvoranu na Marin dvoru od 2000 kvadratnih metara, ali do sada ništa nije učinjeno. Ključnom kočnicom pokazala se atraktivnost lokacije, njegova izuzetna vrijednost pretvorena u administrativno-poslovni prostor. To je borba između jedne privatne gramzivosti i jedne društvene vrijednosti. Privatna gramzivost se odnosi na investitore, a društvena vrijednost se odnosi na građane i koncertnu dvoranu. Stvari su potpuno čiste i pravno i na svaki mogući način. Potrebna je udružena volja da Sarajevo se vrati evropskim tokovima, kao što recimo donesena odluka o Arseviju. Regulacionim planom gradskog centra Marin dvor na pomenutoj lokaciji predviđena je izgradnja koncertne dvorane, ali je realizacija i dalje upitna zbog dijela zemljišta koji je u privatnom vlasništvu. Realizacija će na prvom mjestu zavisiti od mogućnosti rješavanja imovinsko-pravnih odnosa na dijelu parcele u privatnom vlasništvu, kao i mogućnosti iznalaženja financijskih sredstava za objekat koji zasigurno predstavlja investiciju od općeg društvenog interesa, koju bi trebale podržati institucije svih nivoa vlasti. Kako su ocijenili iz Udruženja kreativne i kulturne industrije, vrijeme je da se transparentno saopći javnosti plan aktivnosti za realizaciju projekta. Naša je želja i naše je htjenje općenito da u budućnosti, bar u ovom desetljeću, već možemo vidjeti jednu koncertnu dvoranu na ovom ovdje prostoru na kojem se nalazimo, gdje možemo da ugostimo svjetska imena iz umjetničke, kulturne i savremene scene. Izgradnjom koncertne dvorane grad Sarajevo bi prvi put u svojoj historiji dobio adekvatan prostor za ovu vrstu umjetnosti, te se na dostojan način pridružio mnogim evropskim gradovima koji to već odavno imaju.